je svijet kulinarskog talenta koji nas sa tradicionalnim jelima vodi od Kine do Venezuele. 12 šefova kuhinja iz ambasada smještenih u Washingtonu su i ove godine nastojali impresionirati panel sudija kao i više od 400 gostiju. Ali ovaj godišnji događaj nije samo takmičenje. To je događaj prikupljanja novca za organizaciju Cultural Tourism DC, koaliciju više od 230 kulturnih organizacija. Izvršna direktorica organizacije Linda Harper kaže da se pozivnice za učestvovanje na ovom kulinarskom događaju šalju svim ambasadama. Na neki način prihvatamo one koji se prvi jave, ali nastojimo u svemu tome imati i geografsku komponentu. Washington ima više ambasada nego bilo koji drugi grad na svijetu i ovo je izvanredna šansa da se zaista istraže kulinarski talenti i kultura koja ovdje postoji, kaže gospođa Harper. Na ovom takmičenju šefovi kuhinja ambasada donose tradicionalne ukuse svojih zemalja. Jordan Dimitrov, šef kuhinje u Bugarskoj ambasadi, je pripremio jelo sa bojama bugarske zastave, bijelom, zelenom i crvenom. Saznali smo za ovaj događaj, svidjela nam se ideja i odlučili smo da sudjelujemo. Uvijek je dobro imati šansu uporediti svoje sposobnosti sa sposobnostima drugih kuhara ovdje u Washingtonu. Jamel Amrun, šef kuhinje u Iračkoj ambasadi, je pripremio 400 tanjira tradicionalnog jela od patlidžana nazvanog baba ganoush. Ovo je veliki izazov koji pokazuje različite kulture kuhanja. Šef Lars Pese iz Kraljevske Danske ambasade je pobjednik ovogodišnjeg takmičenja, dok je José Luis Fernández iz ambasade Perua dobio nagradu publike za tradicionalno jelo ceviche, koje je brzo nestalo. Utjecaj i nasljeđe koje su ostavile druge kulture koje su imigrirale u Peru su peruansku kuhinju učinile osobitom. Kinski Serhi, šef kuhinje u Ukrajinskoj ambasadi, kaže da je ovo takmičenje izvanredna šansa da se nauče nove stvari o drugim kulturama. Ovdje vidite dosta toga i imate priliku razmijeniti mišljenja sa drugim kuharima koji predstavljaju različite zemlje. To je prilika da naučite nešto novo i sačuvate to znanje za naredno takmičenje. Mi spajamo šefove kuhinja. Oni se međusobno uopće ne poznaju. Tako se stvara i konkurencija među njima, a to je i prilika da im damo šansu da pokažu šta je to što svakodnevno rade i koju hranu pripremaju, kaže gospođa Harper. Hrvatska je ove godine trebala biti sudionik takmičenja, ali je zbog povrede u posljednjem trenutku morala odustati. Od ostalih zemalja koje su učestvovale su bile Kina, Kazahstan, Švedska, Bahami, Uzbekistan i Venezuela. Ovo je bilo treće godišnje takmičenje šefova kuhinja koje je također uključivalo i aukciju. Prikupljeni novac ide za različite aktivnosti, kao što je Passport DC, što je proslava međunarodne kulture u Washingtonu koja se održava svake godine u maju.